Tokom letnjeg raspusta zbog neizmirenih obaveza lokalne samouprave u prethodnom periodu većina škola bila je u blokadi. Ukupne obaveze grada prema prosveti dostigle su u jednom trenutku 10 miliona evra. Taj dug mogao je samo da se namiri u nekoliko faza, pa je prioritetna bila isplata po osnovu kredita škola kako bi računi bili odblokirani. Mogu da kažem kada su u pitanju iznosi prema prosvetnim radnicima da je samo u ovoj godini, koja još nije ni došla do samog kraja, isplaćeno više nego u prethodnih 5 godina, kada su, kažem, pitanje obaveze prema prosvetnim radnicima. Ono što moram da naglasim jeste da mi nismo skroz rešili sve probleme, odblokirali smo škole, međutim, obaveze stižu i dalje, ali mnogo ćemo lakše sada iz tekućih priliva da izmirujemo svoje obaveze i pozivam one prosvetne radnice koje još uvijek nisu, prema kojima nisu izmirene obaveze, se strpe još samo neko vreme i u narednom periodu očekujemo da će sve te stvari biti izmirene. Dugovi su se gomilali od 2007. godine, a prosvetni radnici ostali su bez naknada za prevoz i jubilarnih nagrada, a nisu bili isplaćeni ni asistenti u nastavi. Prema Kovačevićevim rečima, dinamika isplate dugovanja prema školama jasno pokazuje da se dugogodišnji nagomilani problemi rešavaju, odnosno da je obrazovanje ponovo na listi prioriteta lokalne samouprave.